ćete izjavu? Dobro, da ja izjavu kratko, mada sam već dosta toga i rekao. Ništa, dozvolite mi da izrazim zadovoljstvo što sam imao priliku da zajedno sa svojim saradnicima budem u radnoj posjeti opštini Tiva, gdje sam se susreo sa predsjednicom opštine, sa njenim saradnicima, sa čelnim ljudima obrazovnih institucija i nosim lijepe utiske sa ovog sastanka. Kao što ste vjerovatno upoznati, Ministarstvo prosvjete je participiralo u pokrivanju dijela troška rekonstrukcije grejnog sistema u dvijema školama i danas smo gradonačelnice i ja imali priliku da prisustvujemo, ajde tako da kažem, zvaničnom prijemu tih radova koji su još u februaru mjesecu završeni. Riječ je o investiciji od nekih 190.000 eura i to je samo jedna od investicija koju planiramo da realizujemo ovdje u Tivtu. Tokom 2016. godine smo imali priliku da u Tivtu uložimo, da u obrazovne institucije u Tivtu uložimo nekih 100.000 eura. Nastavit ćemo da po prioritetima djelujemo i u narednom periodu i računam da ćemo, zahvaljujući odličnoj komunikaciji koju imamo sa opštinom Tivac, zahvaljujući komunikaciji koju imamo sa pojedinim kompanijama koje funkcionišu na teritoriju opštine, biti u prilici da unapređujemo infrastruktura samim tim i da unapređujemo kvalitet obrazovnog procesa koji možemo da ponudimo našoj djeci. Gospodine ministre, evo, 21. vijek, vi ste danas dobili zahvalnicu od rukovodstva opštine Tivac zato što, rukovodstva škole, zato što grijanje u školi je proradilo. Mislite li da je to ozbiljna jedna priča, ozbiljna država koja znači ima 21. vijek i škole bez grijanja? To je jedna stvar, izvinjavam se. A drugo pitanje je koliko o ozbiljnosti Ministarstva prosvjete i sistema prosvjete govori činjenica koju ste malo prije rekli da računate na pomoć opština i donatora i dalje da se održavaju škole u Crnoj Gori. I zašto bi to opštine radile kad se ne pitaju ništa sa izborom rukovodstva? Prvo da vam odgovorim na prvo pitanje. Ja sam ponosan na svako unapređenje sistema, pa i na ovo koje je vrijedno nekih 200.000 eura. Ova investicija je bila vrijedna 200.000 eura i ponosan sam na to što smo zajedno sa predstavnicima opštine bili u prilici da prepoznamo to kao jedan od naših prioriteta i da taj projekat uspješno završimo, kao što se nadam da se i vi radujete što smo uspjeli da to pitanje završimo na jedan kvalitetan način. Obrazovanje nije posao samo ministarstva, obrazovanje je posao svih nas i u tom smislu su dobro došle inicijative koje dobijamo i od strane opština i od strane kompanija u Crnoj Gori koje prepoznaju potrebu da i one učestvuju i u finansijskom, i u logističkom, i u svakom drugom smislu i ja u tome ne vidim ništa problematično. Naprotiv, želio bih da ohrabrim posebno kompanije koje se ponašaju društveno odgovorno da i u buduće, ne samo u Tivtu, nego i u čitavoj Crnoj Gori, u partnerstvu s opštinom realizuju projekte od kojih koristi mogu imati svi. I u tom smislu ne vidim ništa problematično, čak naprotiv. Dužan sam da izrazim zadovoljstvo, poštovanje za sve ono što se do sad radi i da izrazim očekivanje da ćemo na takav način nastojati da funkcionišemo i u narednom periodu. Nije tajna da je ulaganje u obrazovanje najisplativiji vid ulaganja, da država izdvaja onoliko koliko može, ali da je svaka kontribucija ili od opštine ili od privatnog sektora dobro došlo i ne vjerujem da smo po tome jedinstveni mi u Crnoj Gori, već vjerujem da je to praksa koju treba samo afirmisati i koja postoji i u regionu, i u Evropi, i u savremenom svijetu. Kada će opštine doći u situaciju da utiču na izbor rukovodstva škole? Izmjene zakonskih rješenja su u toku. Mi ćemo narednih dana crnogorsku javnost upoznati sa onim što je procjena Ministarstva prosvjete. Nakon toga ti će zakoni biti na javnoj raspravi i sve dobronamjerne sugestije koje će ići u pravcu unapređivanja kvaliteta vaspitno-obrazovnog procesa u Crnoj Gori će biti dobrodošli. Za koji ćemo se model odabira čelnih ljudi i obrazovnih institucija odlučiti, hoće li to biti centralizovaniji model ili manje centralizovan model, javna rasprava će pokazati, ali u svakom slučaju ću biti sklon da podržim svako rješenje koje će za rezultat imati efikasniji rad čelnih ljudi i obrazovnih institucija, zato što se nalaze na odgovornim pozicijama, zato što rade jednu odgovornu dužnost i ono rješenje za koje bude procjena
da će nam obezbijediti da rad u tim školama i da kvalitet obrazovanja koji djeca dobiju u tim školama bude na jednom većem nivou, to će biti opredjeljenje Ministarstva prosvjete. Prije nego što ste došli u srednju školu, ovdje na ovu svečanost, obišli ste i Krtole, tamošnju školu, gdje je praktično potpuno u lošem stanju školski krov. Vaši prethodnici su obećavali da će ga popraviti, bio je neki iznos, čini mi se, oko 40-50 hiljada eura. Također loše stanje sa objektom škole u Donjoj Lastvi. Da li će ministarstvo izdvojiti određena sredstva za sanaciju te dvije škole? Svrha posjete je upravo to da se upoznamo na licu mjesta sa problemima sa kojima se naše škole suočavaju i da u granicama mogućeg rješavamo te probleme. Ovo je prva posjeta toga tipa u Crnoj Gori koja je upriličena od strane ove strukture Ministarstva prosvjete. Koristim priliku da vas informišem da ćemo sa istim posjetama nastaviti u svim ostalim opštinama. Upoznati smo sa problemom o kojem govorite i stvaramo pretpostavke da se veoma brzo taj problem riješi. Sredstva su za saniranje krova obezbijeđena i računam da ćemo u partnerstvu sa opštinom ili samo u izvedbi Ministarstva prosvjete uspjeti da u vrlo kratkom roku to pitanje riješimo i da prosto stvorimo pretpostavke da i ta djeca rade u normalnim uslovima. Kao što sam malo prije rekao, u komunikaciji sa kompanijom Luštica Development nas očekuje konkretizacija dogovora koji je posvećen izgradnji novog školskog objekta, o čemu će crnogorska javnost